Možda bi bilo dobro uvod započeti Antonionijevom izjavom: zanimanje koje me nikad ne umara je gledanje. Moje ime je Nina, dobrodošli u moj dom. Ovo je moja obitelj, 2 mačke, 18 biljki, 300 knjiga i ostali predmeti. Dio sam ženskog dizajnerskog kolektiva Oaza iz Zagreba. Svojom praksom borimo se protiv ustaljenih normi promišljanja, surađujući horizontalno, saznati i željom. U nastavku slijedi fragmentalna prezentacija ideje, narativ prostora u filmu. Redatelj Želimir Žilnik kaže: film je prozor otvoren u svijet, a film je subjektivan. Apsolutne istine ne postoje. Narativi prostora u filmu vezani su uz reprezentacije i temeljita iščitavanja arhitekture i krajobraza. Ti prostori mogu biti stvarni ili umjetno izgrađeni. Komparacijom njihovih oblikovnih i značenskih karakteristika u novom jugoslavenskom filmu može se analizirati njihov utjecaj na čovjekovu percepciju, na njegovo iskustvo fizičkog okoliša. Jugoslavenski novi film javlja se u posebnom periodu birokratskog državnog socijalizma 60-ih. Ističe se zbog svojeg snažnog kritičkog stava, inovativne naracije i vizualne slobode koja ruši ustaljene estetske kanone. Ako građevine i gradovi projiciraju i čuvaju slike kulture i života, kako narativi prostora u filmu utječu na naše iskustvo stvarnosti? Kako arhitektura može služiti filmu? A kako filmski narativi mogu biti na usluzi arhitekturi? Kakve točno narative arhitektura upisuje u prostore, kako postojeće, tako i buduće? Kakvu vrstu afterlife-a film stvara za arhitekturu? Ljudska vrsta i tehnologija nepovratno su utjecali na prirodu i okoliš, te zato klasični modeli arhitektonskog promišljanja više danas nisu dovoljni. Arhitektura sama, bez suradnje s drugim disciplinama, ne može ponuditi supstancijalne odgovore. Prema talijanskom arhitektu Giancarlo De Carlo, arhitektura je toliko neodređena disciplina da nikada ne može postati potpuno specijalizirana. Njezin izazov leži u neprestanom proširivanju opsega i redefiniranju uloge arhitekta. Poput filmskog redatelja, nova uloga arhitekta mogla bi biti prevoditelj prostora, čija misija je oblikovati nove narative za društvo. U potrazi za iskrenom arhitekturom, pravo otkriće putovanja nije u traženju novih krajolika, kao što bi rekao Proust, već u novom načinu gledanja, ako parafraziramo, u novom iskustvu gledanja.